Boris Brezo, novinar N1 televizije, priznaje da je po dolasku u Podgoricu očekivao dramatičnu situaciju, jer se kaže takav utisak mogao steći nakon nekih izvještaja regionalnih medija. Prijatno iznenađen mirnom situacijom, iako primjećuje oštre podjele u Crnoj Gori, vjeruje da bi aktuelni protesti mogli da pokrenu neke društvene procese. Možda ovo jeste značajan događaj u smislu da je možda pokrenut neki proces, jer znamo da Milo Đukanović vrlo dugo vlada u Crnoj Gori i vjerovatno postoje određeni pritisci i možda dijela naroda, ali prije svega opozicije. Sad, da li ima tu utjecaj međunarodne zajednice, zaista ne znam i ne želim da u to ulazim, ali da je neki proces počeo koji možda može biti pozitivan, jeste. Nešto drugačiji su procjene bosanskih kolega. Iskreno da budem, ne očekujem promjene u smislu ispunjenja zahtjeva onih koji demonstriraju i imaju, dakle, te zahtjeve, vanredne parlamentarne izbore i uspostavu te prijelazne vlade. Dakle, u tom smislu ne očekujem promjene, ali, nažalost, mogli bi se desiti neke druge promjene u smislu narušavanja te sigurnosne situacije u Crnoj Gori, što svakako ne odgovara niti onima koji protestuju, a niti onima koji, naravno, čine aktuelnu vlast u ovoj zemlji. Izvještač N1 televizije očekuje da će Crna Gora večeras pokazati svoj demokratski kapacitet. Postoje brojne informacije iz vlasti, tvrde da Demokratski front priprema neke ekstremističke grupe koje će kao izazvati nerede. Opet iz DF-a govore da vlast priprema neki scenarijo gdje će izazvati nerede. Šta da očekujemo, mi ne znamo. Evo, mi smo posebno, što kažu, iz MUP-a obilježeni, jer smo trebali da nastave metu pa da svi znaju ko smo i šta smo. Ali ja se nadam da će iskreno ovo proći na najmirniji način, bez nekih većih incidenata, i da će Crna Gora pokazati svoj demokratski kapacitet, da izrazi svoje mišljenje, ali bez nekih većih problema. Ja se ipak nadam, dakle, ipak se nadam da će i oni koji večeras protestuju, a i oni koji budu osiguravali skup, učiniti sve da ovo zaista prođe dostojanstveno, jer mislim da nikome u regionu, a posebno u Crnoj Gori, nije u interesu da dođe do nekih velikih nemira i tako dalje. U Podgorici već nekoliko dana boravi veliki broj novinarskih ekipa, uglavnom regionalnih. Crna Gora je, kao važna priča, posljednji put najveću pozornost izazvala tokom predsjedničkih izbora 2013. kada su izbornu pobjedu proglasili i Filip Vujenović i tadašnji lider Demokratskog fronta Miodrag Lekić.